Četiri stranke potpisnice platforme SDP-a naredne sedmice kreću u formiranje zakonodavne i izvršne vlasti kako bi se izbjegao najgori scenarij. Bezakonje i ekonomska propast federacije izazvane ucjenama dva HDZ-a suština je njihovih saopštenja za javnost. Od OHR-a zahtijevaju da prestane biti pasivni posmatrač i da ostane dosljedan odluci iz 2001. godine kada je riječ o uslovima pod kojima može biti formiran Dom naroda Federacije Bosne i Hercegovine. Podsjećamo, formiranje predstavničkog doma je najavljeno za utorak, a Doma naroda Federacije za četvrtak. Svi građani Bosne i Hercegovine postali su taoci neodgovorne i neustavne politike dva HDZ-a koji vrše višemjesečnu blokadu uspostave zakonodavne vlasti u Federaciji BiH. Zajednički je stav četiri stranke okupljene oko platforme SDP-a koje su se oglasile odvojenim saopćenjima za javnost. Naime, u tri kantona u kojima dva HDZ-a imaju skupštinsku većinu ne dozvoljavaju izbor delegata za Dom naroda parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine, čime prema navodima SDP-a ispašta i državni nivo. Zbog toga odlučno sa potpisnicama platforme kreću u formiranje vlasti.